Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite emisiju Prijedor danas iz koje izdvajamo. U Prijedoru petoro preminulih od koronavirusa Delta soj izazvao nagli skok zaraženih u Republici Srpskoj. Očekivanja od autoputa Banja Luka Prijedor, privredni potencijal, ušteda vremena i bezbjednije putovanje. Srednjoškolac Jovan Ješić, dobitnik sertifikata u rangu vrhunskih stručnjaka iz oblasti mašinskog dizajna. Fudbaleri Brda, osvajači kupa grada Prijedora. Sutra nas očekuje sunčano, toplije vrijeme, uveče na oblačenje. U Republici Srpskoj u posljednja 24 časa zabilježeno je 207 novih slučajeva zaraze od 497 testiranih uzoraka. Preminulo je 14 zaraženih, od čega petoro iz Prijedora. Jedan od uzroka naglog skoka broja zaraženih virusa korona u Republici Srpskoj je pojava Delta soja, saopšteno je iz Instituta za javno zdravstvo. Ovo je varijanta virusa koja se izuzetno brzo širi i zato građani treba da se pridržavaju preporučenih mjera, poručuju iz Instituta. Delta soj virusa korona potvrđen je i u Republici Srpskoj i glavni je krivac velikog rasta novooboljelih, poručene iz Instituta za javno zdravstvo. U odnosu na izvorni soj, delta varijanta je oko 10 puta zaraznija, a podaci pokazuju da je mlađa populacija naročito podložna infekciji. Od početka epidemije, kada smo imali divlji soj virusa korona, on se širio na način da jedna osoba mogla zarasti otprilike 2 do 3 osobe. Delta soj, odnosno osoba koja je zaražena delta sojem virusa korona, može da zarazi od 20 do 30 osoba u jednom aktu, odnosno u jednom kontaktu sa tim licima. Zbog prisustva delta soja mora se razmišljati o modifikaciji epidemioloških mjera, rečeno iz instituta, uz apel građanima da nose maske i održavaju distancu i preporučuju vakcinaciju jer u velikoj mjeri štiti od svih sojeva, a vakcinacija smanjuje mogućnost nastajanja novih sojeva virusa jer se mutacije najviše dešavaju tamo gdje je malo vakcinisanih ljudi, kažu epidemiolozi. U Srpskoj je svega 31% vakcinisanih građana. Kod oboljelog organizma virus lako izvrši svoje mutacije i na taj način se proizvode sojevi koji su otporni jer on sebe, što kažemo, trenira da bude jači i bolji. Na taj način nastaje soj koji cirkuliše i stvara veliki broj oboljelih, onaj broj oboljelih koji nema imunitet, dok vakcinisane osobe i dalje su zaštićene u velikoj mjeri protiv svih sojeva koji trenutno postoje. Analiza je rađena od 20. do 27. augusta, testirana su 24 uzorka i kod svih je potvrđen delta soj. Naši uzorci su bili iz regiona Banja Luke, Doma zdravlja Banja Luka, okolni domova zdravlja, bolnica, tako da su pokrivena ova naša regija, da kažem Republike Srpske, i s obzirom da je dominantan delta soj u svim uzorcima, možemo očekivati da će on biti prisutan i onim mnogim koji nisu ispitivani, posebno kad se tiče pacijenata koji leže u bolnici. Što se tiče same kliničke slike, ona se značajno ne razlikuje od one zabilježene kod ranijih sojeva, rečeno iz instituta. Simptomi su stomačne tegobe, mučnine i dijareja, te kao i kod prethodnih sojeva, gubitak čula okusa i mirisa, grlobolja, glavobolja, temperatura, bolovi u kostima, te opšta malaksalost. Izgradnja autoputa Banja Luka-Prijedor nije ni počela, a u startu je izazvala veliku pažnju javnosti i proteste mještana, čija imanja su se našla na trasi autoputa. U međuvremenu postignuti su neki kompromisi, a radovi bi prema najavama trebalo da počnu u oktobru. Izgradnja autoputa Banja Luka-Prijedor najavljena je za oktobar, a očekivanja su različita, od privrednih potencijala do uštede vremena i bezbjednijeg putovanja. Mislim da će to biti veoma dobra stvar. Brže ćemo stizati, a i bit će manji promet za ovu cestu što sada stoji za Prijedor Banja Luka. Mislim, sve najbolje, to je trebalo davno uraditi. To bi trebalo da rade Kinezi, a Kinezi ako rade, on će svoj kapital da čuvaju i da brane. Možda bi to bilo i pametno da se to počne raditi, jer na taj način i obezbeđujemo i mi i autoputa, obezbeđujemo i neku sigurnost, jer neko ko ulaže veliki kapital negde, on taj kapital neće tako lako propuštati. Putnici se nadaju da će autoput rasteretiti gužve u saobraćaju s kojima se trenutno suočavaju na relaciji Prijedor Banja Luka. Prevoznici vide šansu za uvođenje dodatnih linija. To je za autotransport, vjerovatno se znači za ostale prevoznike,
iz razloga što će vjerovatno uvoditi neke nove linije, što ja znam, i mislim da bi to bilo od jednog od najvećih značaja, baš bar na ome dionci, jer su u čitvoj Republici Srpskoj, Prijedor, Banja Luka, dva najveća grada. Kvalitetna putna infrastruktura značajna je i za privredu, pogotovo za preduzeća koja izvoze na evropsko tržište. Svaki autoput je dobro došao za privredu, zato što je najbitnije da ima transport, jer ovi naši putevi lokalni, to je relativno loše i kad dođe neki stranac i kad vidi kuda mi sve vozimo, to oni se jednostavno začude kako mi radimo. Tu sa tim autoputom će se ubrzati transport, pojednostavnit će se prevoz taj od šta je konkretno sad od Prijedora do Banja Luke. To je i pomoć je jednostavno kad dođe neko od tih stranih predstavnika. Ugovor o koncesiji za izgradnju autoputa Banja Luka-Prijedor potpisan je s kineskim investitorom 2018. godine. Autoput će biti u dužini od 42 km, što bi u odnosu na sadašnju kilometražu put skratilo za 15 km. Vlada Republike Srpske donijela je odluku o vanrednom usklađivanju opšteg boda i penzija, čime se penzije ostvarene do 31. avgusta povećavaju za 2% od 1. septembra. Vlada Republike Srpske donijela je i odluku o određivanju iznosa najniže penzije, saopšteno je iz Biroa vlade za odnose sa javnošću nakon današnje sjednice. Iznosi najniže penzije određeni su tako što su iznosi najniže penzije isplaćene u avgustu povećani za 2%, odnosno za isti procenat za koji je izvršeno vanredno usklađivanje. Isplata najniže penzije prema ovoj odluci počinje 1. septembra. Da Prijedor može da se pohvali mladim talentima pokazuje primjer Jovana Ješića, učenika završnog razreda mašinske škole. On se školuje za CNC tehničara, a nedavno je dobio sertifikat profesionalnog mašinskog dizajnera iz programa SolidWorks. Riječ je o licenci čiji su vlasnici uglavnom vrhunski stručnjaci iz ove oblasti. Ješić je svakako jedan od njih. Mladi Prijedorčanin Jovan Ješić već godinama se interesuje za mašinstvo i CNC tehnologiju. To je bio i razlog njegovog opredjeljenja za ovaj smjer u Prijedorskoj mašinskoj školi. Pored onog što je naučio za vrijeme nastave, Ješić je znanje usavršavao i za vrijeme ljetnjeg raspusta i to se isplatilo. Sada je profesionalni mašinski dizajner iz programa SolidWorks. Bavim se 3D modeliranjem već prethodnih 6 ili 7 godina. I dugo sam u tim, ajmo reći, vodama, pa sam sada odlučio da to svoje znanje koje sam stekao prethodnih godina da sertifikujem, pa sam odskora sertifikovani mašinski dizajner uz pomoć svog profesora koji mi je pružio dosta podrške i dosta znanja i pomogao da se pripremim ovakvom tipu ispita. Također bih htio da se zahvalim mašinskoj školi koja mi je omogućila da u okviru njih polažem ovaj sertifikat. Također direktoru da se zahvalim što mi je omogućio računare i sve potrebnu aparaturu za izvršavanje tog ispita. Jovan je tokom svog školovanja u mašinskoj školi pokazao zrelost i odgovornost, tvrdi njegov profesor Slobodan Ivković. Kako kaže, zna da prihvati sugestije i kritike, a do sada je mašinsku školu predstavljao na brojnim takmičenjima. Učenik, mogu da kažem, sada za ovaj uzrast ima već inženjerski pogled na svijet. Učenik je inače dostojanstveno predstavljao školu na prethodnim školskim godinama, na raznim takmičenjima. Učenik je imao solidno predznanje iz programa SolidWorks kad je došao u mašinsku školu Prijedor. Imali smo te prve kontakte, on je odmah bio izražavao želju da se takmiči iz ovih modeliranja. Nakon završene srednje škole, Jovan planira da se usavršava u oblasti mašinske tehnologije. U tome je smatra budućnost. Učitelji Prijedorske osnovne škole Petar Kočić smislili su originalan način kako da prvačićima prirede dobrodošlicu u školu. Pripremili su i odigrali lutkarsku predstavu. Svoju radost što kreću u školu nisu krili prvačići osnovne škole Petar Kočić. Posebno su se obradovali lutkarskoj predstavi kojom su ih iznenadili njihovi učitelji.
Bilo mi lijepo na ovaj predstav. Najljepše. Radujem se što mi je bilo lijepo. Kako bi najmlađima uljepšali polazak u školu, učitelji ove ustanove odlučili su da osmisle predstavu i prezentuju đacima. Zadovoljni su reakcijom prvačića. Dogovorili smo se da odglumimo jednu lutkarsku predstavu. Same smo osmislile tekst i tekst smo prilagodili baš prvom danu škole i jednom njihovom novom početku zajedno sa nama. U ovoj školi ne kriju zadovoljstvo vraćanjem časova na 45 minuta, jer to će, kažu, omogućiti i van nastavne aktivnosti. Već godinu, 15 mjeseci, godinu i pol dana nemamo programa, kulturno-umjetničkog programa i znači prošla nam je već jedna generacija bez rada u sekcijama. Zato smo ove godine željeli nešto da kad počinje već 45 minuta da prikažemo djeci da se u školi pored učenja nešto još radi. U osnovnu školu Petar Kočić u ovoj školskoj godini upisano je 130 učenika prvog razreda. Odbojka se nakon ljetne pauze vraća na scenu. Uvertira pred novu sezonu za odbojkaški klub Vožd bit će međunarodni turnir koji će se održati u narednim danima. O samom turniru, ali i drugim temama, razgovarali smo sa trenerom ove ekipe, Slobodanom Mudrinićem. Nakon ljetne pauze odbojka se vraća, takmičarska sezona uskoro kreće, ali odbojkaški klub Vožd ima iznenađenje za ljubitelje sporta ovdje u Prijedoru. O čemu se radi? U pitanju međunarodni turnir? Jeste, da. U pitanju međunarodni turnir koji je u sklopu projekta Odbojka za sve podržan od gradske administracije, jedan od segmenata projekta. Međunarodni turnir sa 6 učesnika, imali smo malo i zbog ove sve situacije sa COVID-om otkaza. Trebala nam doći ta naša prijateljski klub iz Poljske, ali nisu uspjeli zbog sve te ove situacije sa COVID-om. Znači imamo ekipe iz Novog Sada, Inđije, Petrinja, XU Volej iz Beča, ovi naš prijateljski klub iz Novog Grada i naš klub. Znači šest klubova u dvije grupe su podijeljene. Unutar grupa se igra svak sa svakim i onda prvoplasirani igraju za prvo, drugoplasirani za treće mjesto. Turnir se igra dva dana, petak i subota. Jeste, prvi dio je zamišljen tako da idemo kod našeg prijateljskog kluba u Novi Grad. Pionirke će odigrati turnir u njihovoj dvorani, sportskoj dvorani. Pionirski dio ćemo odraditi u petak, a subota od 9 časova smo ovdje u dvorani Mladost Prijedor, seniorski turnir. Evo, što se tiče samog Vožda, protekla sezona bila je prilično uspješna, znači što se tiče onih mlađih kategorija, a i kakva su očekivanja i od ove nove sezone koja je pred nama? Pa od ove nove sezone, sad što se tiče, evo, da krenemo s tom mlađom kategorijom, znači mi imamo, da kažemo tako, godinu dana mlađu selekciju, tako da ćemo ovu godinu iskoristiti za uigravanje. Što se tiče rezultata, iduće godine planiramo da napravimo neki rezultat, mada i ove godine nećemo odustajati, igraćemo što više možemo, ali smo sa godištem je tako da smo mlađi godinu dana od ostale konkurencije. Da, seniorke su, sad možemo reći, imamo sad iz ove mlađe kategorije koje su sad priključene seniorskom dijelu, mogu reći da smo tu dobro pokriveni, da imamo, da kažemo, neki 18 seniorki koje konkurišu za tim i gdje je moguće unutar tima da imamo neku konkurenciju, selekciju da možemo napraviti. Tako da očekujemo da će ova seniorska ovaj godine biti malo i ozbiljniji. Ali uvijek traže se i novi članovi, vidimo imate tu letak, o čemu se radi? Pa radi se o onome najbitnijem aspektu unutar kluba. Ulaz je bez velikog upliva unutar, to jest ovih predtakmičarki, da kažemo,
ako za godinu dve dođe se u fazu da nedostaju igrači i dođemo u fazu da klub ne može funkcionisati. Znači svake godine nam je najbitnije, nam je taj aspekt da omasovimo, a od ove godine imamo i mini odbojku, takmičenje u organizaciji Odbojkaškog saveza, znači prvenstvo Republike Srpske u mini odbojci 2010. i mlađe godište. Hvala vam na razgovor. Hvala vama. Fudbaleri Omladinskog fudbalskog kluba Brdo osvajači su Kupa grada Prijedora. Oni su u finalu savladali Rudar Prijedor rezultatom 3:1. Strelci za ekipu sa Hambarina bili su Isaković, Sarhaltić i Miodragović. Pobjednički trofej Brdu je uručio predsjednik Skupštine grada Prijedora Mirsa Duratović. Nakon ovog uspjeha ekipa se okreće takmičenju u drugoj ligi Republike Srpske Grupa Zapad, gdje u nedjelju dočekuju ekipu Jedinstva iz Žeravice. Sutra će preovladavati sunčano i toplije vrijeme uz malu oblačnost i temperaturu vazduha do 27 stepeni Celzijusovih. Poslije podne i uveče očekuje se na oblačenje sa zapada i jugozapada, gdje će postepeno zahvatiti većinu predjela. Jutarnja temperatura od 8 do 12, a najviša dnevna od 20 do 27 stepeni Celzijusovih. Podsjetimo se još jednom na najvažnije vijesti dana. U Prijedoru petoro preminulih od koronavirusa Delta soj izazvao nagli skok zaraženih u Republici Srpskoj. Očekivanja od autoputa Banja Luka Prijedore, privredni potencijal, ušteda vremena i bezbjednije putovanje. Srednjoškolac Jovan Ješić, dobitnik sertifikata u rangu vrhunskih stručnjaka iz oblasti mašinskog dizajna. Fudbaleri Brda, osvajači Kupa grada Prijedora. Sutra nas očekuje sunčano, toplije vrijeme, uveče na oblačenje. Poštovani gledaoci, pratili ste emisiju Prijedor danas. Želimo vam ugodan ostatak večeri.